Tokom NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije samo Surdulica je gađana u tri navrata, a okolina više od 10 puta. Stradalo je 50 civila, od čega 18 dece, a njih 204 je povređeno. Uništena ili oštećena čak četvrtina stambenih objekata, bombardovan je gerontološki centar, sanatorijum za plućne bolesti i paviljon u kome su bile smeštene izbjeglice iz Srpske krajine, kada je ubijeno 20 civila, a 88 povređeno. U odnosu na ukupan broj stanovnika, Surdulica imala najviše civilnih žrtava u NATO bombardovanju. Nakon najvećeg vazdušnog napada 27. aprila, portparol NATO-a James Shea izjavio je da je reč o jednoj bombi koja je promašila cilj. Na današnji dan iste godine, 36. dana bombardovanja u borbi na Košarama na Kosovu i Metohiji, poginuo je vojnik Vojske Savezne Republike Jugoslavije Tibor Cerna, imao je 20 godina. Tokom bitke svojevoljno je ustao iz zaklona sa namerom da otkrije položaj neprijateljskog snajperiste iz Legije stranaca, nakon čega je primio metak u grudi. Odlikovan je ordenom za zasluge u oblastima odbrane i bezbednosti prvog stepena. U borbama za karaulu Košare, koja je trajala od aprila do juna 1999. godine, poginulo je 108 pripadnika Vojske Jugoslavije.